U vijestima u pola sedam pogledajte. Demokratski front za sutra zakazao blokadu 17 saobraćajnica zbog najavljenog formiranja manjinske vlade. Večeras smo ponovo uživo na protestu demokrata u Podgorici. Od ponedeljka opet skaču cijene goriva. Iz Ministarstva financija ponovo predlažu smanjenje akciza. Protest SPC ispred CEDIS-a jer im ne uključuju struju u Nikšiću dva mjeseca. Poručuju da je na dijelu vjerska diskriminacija vlasti. Funkcioner DPS-a Rajko Kovačević izabran za novog predsjednika opštine Pljevlja. Više o svemu u pola sedam.